Pokrajinski derbi između Vojvodine i Spartaka odlučit će koja ekipa će se naći u borbi za svoj prvi trofej u domaćem kupu. Oba sastava napravila su sjajnu uvertiru pred polufinalni dvomeč, jer su u prethodnoj rundi sigurnim igrama eliminisali beogradske većite rivale. Novosađani su bili bolji od Crvene zvezde, a Subotičani od Partizana. Imamo mnogo ozbiljnog protivnika, ali je i Spartaku i Vojvodini cilj finale. Do tog finala sam siguran da ćemo doći kroz fair play, kroz jednu korektnu borbu. Nadam se da će Vojvodina imati više sreće i igrati to finale. Očekivali smo iskreno da kažem ofku, ali ovo je možda i draž vojvođanskog futbola. Vojvodina je malo u nekoj reorganizaciji, pa tu možemo tražiti svoju neku šansu, mada teoretski oni su favoriti. Ono što je dobro, dobro je da smo u prvoj takmici gosti, pa ćemo tražiti šansu u revanšu u Subotici. Mi imamo dobar tim, pokušat ćemo još da ga konsolidujemo, sredimo i nadam se da ćemo probat da posle iz godina treći put igramo finale. Drugi polufinalni par čine Jagodina i OFK Beograd. Prve utakmice polufinala igraju se 26. marta naredne godine u Novom Sadu i Beogradu, a revanši su na programu 9. aprila u Subotici i Jagodini. I ja inače volim da igramo prvu utakmicu u kući iz prostog razloga što ekipa kakav god rezultat da napravi kući ne može da ode na neki način sa sigurnošću da će proći ili ne znam šta mislim, nego i jedna i druga utakmica će imati sigurno jednu dimenziju prave borbe, pravog odnosa prema fudbalu i ja se nadam najboljem. Do duela sa Spartakom ima još dosta vremena, a za upravu Vojvodine trenutno je prioritet imenovanje novog trenera. Naći ćemo ga do 26. ovog meseca, do našeg novogodišnjeg koktela. Trofej pobednika Kupa Srbije brane fudbaleri Jagodine, a finalni susret zakazan je za 7. maj 2014. godine.